U Forumu za bezbjednost zajednice grada Prijedora, kako kažu, podržavaju promotivne aktivnosti i pozitivne primjere u zajednici, a hraniteljstvo je važan segment svega toga. Danas nam je tema to hraniteljstvo zbog toga što smo nekako suočeni da je ugrožena primarna zajednica, to jeste porodica. Prije svega nekako je na štetu da se uvijek to na negativan način odražava na naše potomke, odnosno na mlađu generaciju i uvijek smo, ne znam, prema tome u potrebi da njima osiguramo neki bezbjedniji život. U prvom redu da im obezbjedimo neke osnovne uslove za život, a to je krov nad glavom. Nakon intenzivnih promotivnih aktivnosti tokom aprila, u Centru za socijalni rad zadovoljni su rezultatima. Možemo reći da je promocija protekla uspješno, da ih se prijavilo za sada 5 novih hranitelja, budući potencijalnih hraniteljskih porodica. Sada vršimo procjene, sveobuhvatne stručne procjene kao i do sada i nakon toga će proći odgovarajuće obuke. Također proveli smo obuku u toku aprila mjeseca za hraniteljske porodice koje brinu o punoljetnim licima. Obuku je prošlo 8 takvih porodica, tako da i time smo zadovoljni. Ishod takvih obuka je zaista bio odličan. U narednom periodu Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske uz pokroviteljstvo UNICEF-a organizovat će globalnu kampanju i promociju hraniteljstva u što je uključeni Prijedorski centar za socijalni rad. Imaju u planu da sa društvom psihologa organizuju obuke za nove hranitelje i nove stručne radnike.